Polaganjem vijenaca na spomenik poginulim borcima na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića u Bijeljini obilježeno je 30 godina od osnivanja Garde Panteri. 30 godina je nastupilo od osnivanja jedne od najvećih brigada Garde Panteri, koja je prošla gotovo sva ratišta. Naša jedinica je po formaciji bila lakva pešadijska brigada, brojala je oko 1150 ljudi po formaciji. Međutim, uslovi su zahtijevali da smo morali da je modifikujemo između motorizovane i mehanizovane jedinice, zato smo i imali velike manevarske mogućnosti gdje smo mogli u toku 24 časa da se prebacimo sa jednog fronta na drugi. Udruženje veterana baštini tradiciju Garde Panteri već od 98. godine i svake godine obilježavamo i slavu jedinice, znači sarađujemo sa porodicama poginulim, sa našim borcima, imamo određene aktivnosti na pomoći borcima, na zapošljavanjima, tako, znači danas je veliki jubilej za nas i ponosan sam što je veliki broj ljudi danas na trgu. Elitna jedinica našeg korpusa, ali isto tako spada sigurno u najelitnije jedinice Vojske Republike Srpske. Garda Panter je bila pre svega angažovana u zoni korpusa, nije imala svoju zonu odbrane i tome slično, ali je bila angažovana u svim situacijama gde je, što se kaže, zaškripalo. Tri dana su juršali na rove da nas oslobode. Ja sam bio komandant tamo u Smolući. Tri puna mjeseca su nas garantirali. Svaki dan sam imao mrtvoga, ranjenoga. Nismo imali kud. I eto, dao je dragi Bog da su i hrabri ljudi došli i izveli nas na slobodu i danas uživamo ovu ljepotu. Brigada je tokom rata dva puta bila odlikovana ordenom Nemanjića i Karađorđevom zvijezdom drugog reda. Garda Panteri spada u jednu od najboljih brigada u Republici Srpskoj, rečeno je iz gradske uprave Bijeljina. Obilježavamo 30 godina jedne od najboljih brigada Vojske Republike Srpske, visoko uvažavane i poštovane Garde Panteri. Ovo je veliki jubilej, jedne od najboljih brigada u cijeloj Republici Srpskoj, koja učestvovala u najvažnijim bojištima širom naše zemlje, koja je uspjela da odbrani naše ognjišta kako bismo mi dalje mogli da živimo u slobodi. Još jednom hvala im svima na svoj žrtvi koji su dali za našu slobodu. Ovom prilikom otvorena je izložba ratnih fotografija u galeriji Milenko Atanacković u Bijeljini.